Za prvu fazu realizacije projekta oživljavanje srpske srednjevekovne tvrđave Kale, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija je izdvojilo 5, a lokalna samouprava 5,1 milion dinara. Izvođač radova je dao nižu ponudu od projektovane i za prvu fazu realizacije projekta bit će uloženo oko 9,5 miliona dinara, kaže gradski većnik Bojan Ranđelović. Srpska srednjevekovna tvrđava Kale ima 5 kula. Narednih 45 dana, koliko je rok za završetak radova, bit će uređena crkva i istočna kula u gornjem gradu. U ovoj prvoj fazi sređuje se prva kula crkvica koja ima dve prostorije. U prvoj prostoriji biće suvenirnica, u drugoj prostoriji prikazivaće se tematski sadržaj Pirot kroz vekove, a u istočnoj kuli koji je također predmet sređivanja, odnosno oživljavanja u ovoj javnoj nabavci, radit će se tematska postavka Srpske srednjevekovne tvrđave i gradovi Srbije. Što se tiče ovih dveju kula, radit će se stolarija, nabavka multimedijalne opreme i sadržaja, a također i rasveta u ove dve kule. U svih pet kula bit će postavljena telekomunikaciona i elektromreža, kao i protivgradna zaštita, kaže Ranđelović. Druga faza projekta, koja je planirana za iduću godinu, podrazumeva oplemenjivanje sadržaja u preostale tri kule. Projektantska vrednost druge faze je oko 14 miliona dinara. Očekujemo krajem sljedeće godine završetak na oplemenjivanju sadržaja u kulima kako bi posjetioci imali kroz te tematske postavke u svih pet kula da vide određene sadržaje. Također ono što ostaje da tokom sljedeće godine i softverski podržimo ove multimedijalne uređaje, odnosno očekuje nas javna nabavka za izradu softverskih rešenja na osnovu elaborata koji su radili stručnjaci iz Zavoda zaštitu spomenika kulture iz Niša. Podsećamo, tvrđava je kompletno rekonstruisana 2018. godine. U njenu rekonstrukciju uloženo je oko 400.000 evra iz programa prekogranične saradnje Srbije i Bugarske.